Slušate, a možda i gledate, a možda i, možda i čitate. Plavu mantru. Hvala sunce što nam sijaš energiju života putem vitamina C. Vitamina D. Hvala vazduše. Hvala reko i kišo. Što naptapa zemlju iz koje rastu posto limunovi. Hvala vazduše što te lepo udišem. Hvala šumo! Hvala šumo što ispuštaš kiseonik koji vrlo rado dišemo. Hvala sunce što nam siješ energiju života putem vitamina D. Hvala srnu, hvala jelenu, hvala koza, hvala mrave, hvala kuco, hvala maco. Hvala ovco što daješ vunu, meso i mleko. Hvala, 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 hvala. Hvala svemiru divni. Hvala moja divna, predivna vilu bombonice u kojoj divno živim. Radim, slikam, pišem, pričam, motivišem, slikam, pevam, snimam. Hvala, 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 hvala. Srce mi je puno ko milina, srce mi je ko planina od milina. Hvala, hvala, hvala. Volim te. Hvala mama što si divna. I lepo sarađuješ, lepo pričamo, lepo se smemo. Hvala, hvala, hvala. Hvala, dragi čoveče, draga ženo, drago momče, drago devoče, drago dete, što si čitao, gledao i slušao plavu mantru. Vidimo se.